Klinički centar u Nišu ima tradiciju dugu već 30 godina u oblasti transplantacije organa. Prva transplantacija bubrega urađena je još 1979. godine. Nakon problema koji su se javljali u organizaciji i opšte društvene krize, taj program je zamro da bi se reaktivirao 2007. godine ponovo i zahvaljujući saradnji sa Vojno-medicinskom akademijom, od tada do današnjeg dana, naša ekipa je uradila 65 transplantacija bubrega. Najveći procenat, znači 90% tih transplantacija urađene su sa živog srodnika, to su takozvane living donor ili srodničke transplantacije, i taj vid transplantacije ima brojne prednosti, kako medicinske, tako etičke, sociološke. Nažalost, on nije moguć u svim slučajevima i mogućnost doniranja organa iz porodice je negde 30 do 40% u celom svetu.